bit će osim ospodog ili približno prema planu. Budžet je izuzetno likvidan i to je omogućilo znači nesmetano servisiranje svih zahtjeva, odnosno obaveza kako opštinske uprave, tako i naših korisnika, kako direktnih, tako i indirektnih. Malte ne budžet se izvršavao dan za dan, a zakonski rok je najmanje 2 dana. Znači, prema svim korisnicima budžeta, prema socijali, prema lokalnom planu akcije za decu, projektima Doma zdravlja i opšte bolnice, ustanovama kulture, sportskom centru, preškolskoj ustanovi, takođe prema ustanovama obrazovanja. Znači, sve obaveze su uredno servisirane. U sklopu izveštaja, u skladu sa zakonom, dati su i ostali izveštaji, pa je tu izveštaj o donacijama, zatim izveštaj o korišćenju stalne i tekuće budžetske rezerve. Ove godine koristili smo stalnu rezervu prilikom otvaranja podataka. Tu je izveštaj o utvrđivanju ukupnog budžetskog suficita, odnosno budžetskog deficita, kao i ukupnog fiskalnog suficita, odnosno fiskalni deficit, iz koga možete da vidite u izveštajnom periodu u 39. koliki je suficit bio. To su sredstva za nabavku nefinansijske imovine za period januar septembar 2014. godine i račun finansiranja za isti ovaj period. Su data odstupanja u odnosu na plan budžeta nema, osim kod Narodnog pozorišta 8.500 dinara, koje sad rebalansom bit će ispravljeno i vodit će se računa o tome da po 31.12. ne bude prekoračenje u odnosu na plan. Što se tiče rebalansa, ovo je, da kažem, na kraju godine tradicija kod svih lokalnih samouprava.